Dobroveče, gledate još jedno izdanje emisije Načisto na televiziji Vijesti. Pratite debatu Putevi i stranputice do Evropske unije. Dakle, večeras ćemo govoriti o tome zašto kaskamo na EU putu, zašto od nadležnih dobijamo lažna obećanja o dinamici napretka, zašto kasnimo sa otvaranjem poglavlja i zašto se stiče utisak da simuliramo reforme. Govorit ćemo o tome da li je aktuelna vlast kadra da dovrši ovaj proces ili se predomišlja oko EU puta u fazi kada se od nje traže vrlo konkretni rezultati. Koliko Brisel sa druge strane daje nagovještaje zamora, koliko je sam odgovoran za pad podrške članstvu u Evropskoj uniji. Pričat ćemo o tome da li smo i dalje regionalni lider u evropskoj integracijama, kako su to domaći zvaničnici znali da kažu, ili su se stvari promijenile, jer na sada u briselskim dokumentima gledaju paketu sa Srbijom. Naravno, jedna od tema će biti da li je smjena vlasti preduslov za prijem u Evropsku uniju. Prije nego što predstavim večerašnje goste, predlažem da pogledamo kratak prilog koji je pripremila moja koleginica Danila Lasica. Režija. Ove godine je navršilo se 10 godina od kada je Crna Gora krenula na svoj put evropskih integracija. 2007. potpisan je sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, a već naredne 2008. podnijeli smo i formalno zahtjev za članstvo. 2010. godine Crna Gora dobija status kandidata, a dvije godine kasnije i zvanično počinjemo pregovore. Poslije 5 godina pregovora Crna Gora je do sada otvorila 28 od ukupno 33 poglavlja, a 3 privremeno zatvorila. Sva dešavanja u Evropskoj uniji koja su počela sa Grčkom pa se nastavila sa migrantima te Brexitom, pa i stavom i same unije da se daljim proširenjem ne treba žuriti, podrška građana Crne Gore članstvu u Evropskoj uniji po istraživanju CEDEM-a je u konstantnom padu. Iza političkih adresa u posljednje vrijeme dovode u pitanje ponašanje Evropske unije. Svakako najveću pažnju izazvala izjava bivšeg crnogorskog premijera i lidera DPS-a Mila Đukanovića, koji je nedavno, govoreći na konferenciji u Bečićima o tome gdje se danas nalazi Balkan, oštro kritikovao ponašanje Evropske unije u odnosu i stavu prema Zapadnom Balkanu. Đukanović je kritikao Evropsku uniju i vodeće zemlje NATO-a da nisu bile dovoljno efikasni u rješavanju otvorenih pitanja na ovim prostorima, koja su po njemu i dalje ostala neriješena. On smatra da je dodatni problem i činjenica da je u posljednje vrijeme splasnuo evropski entuzijazam za proširenje. Želim da ukažem i na jednu novu okolnost koja je tako očigledna, ali koju, čini mi se, nedovoljno uvažavamo u politikama, prije svega politici Evropske unije, a to je da je evropska politika dobila konkurenciju na Zapadnom Balkanu. Ja ne govorim o kvalitetu te konkurencije. Na nama je da prepoznamo šta je sadržaj te alternative, ali da je ne vidimo, morali bi je vidjeti. Dakle, i najprije, naravno, mislim na rusku alternativu, ali ne bismo smjeli previdjeti ni ono što se sve jasnije očitava kao interes drugih velikih igrača, dakle i Kine. Također o interesima Turske. On dodaje da su to problemi koje treba evidentirati, a da po njegovom mišljenju Evropska unija nije na adekvatan način odgovorila na njih. Čini mi se da se i dalje ponaša kao ona mlada nevjesta iz vremena poslije hladnog rata, dakle kada je bilo svima potpuno jasno da je ona jedini cilj, jedina meta i da je ona ta poželjna, taj poželjni cilj kojeg treba osvojiti. Đukanović je zaključio da nam se trenutno kao alternativa nudi rušenje sistema evropskih vrijednosti i da je zato važno da se na Balkanu učvrsti stav o evropskoj perspektivi, ali da se i Evropska unija mora dodatno potruditi. I dok Đukanović je bez ustezanja kritiku Evropsku uniju, iz SAD-a stižu kritike na račun regionalnih lidera. Tako je visoki američki zvaničnik za Balkan Brian Hoytie nedavno ocijenio sramnim blago ponašanje Evrope prema korumpiranim liderima u regionu. U crnogorskoj opoziciji smatraju da se ova kritika odnosi i na bivšeg premijera Mila Đukanovića. I think it's sometimes disgraceful how high level how political leaders in the Balkans, despite their bad behavior, are welcomed in many European capitals as if there is nothing wrong about what they're doing. There's a connection. If people in capitals, if citizens in the country involved see their leaders are able to have the meetings with the highest levels in European capitals or in Washington, they draw conclusions. If their leaders are not welcome in certain places, and the reasons for that are made clear, I think that can have a motivating
impact. Imajući u vidu posljednje izjave bivšeg premijera, ali i poruke iz Evropske unije da se novo proširenje okvirno može očekivati do 2025. A pominje se i paket sa Srbijom, postavlja se pitanje buduće dinamike evropskih integracija. Možda je najbolji odgovor na to pitanje svojevremeno dao bivši ministar spoljnih poslova Milan Roćin, koji je, kako kažu, zbunjivao prevodioci u Briselu kada je govorio da Crna Gora žuri polako ka Evropskoj uniji. Da li je taj Roćinov oksimoron postao simbol evropskih integracija naše zemlje? Ponovo smo u studiju, gledate debatu Putevi i stranputice do Evropske unije. Vrijeme da predstavim naše goste. Dakle, sa nama su Gordana Đurović, profesorica Ekonomskog fakulteta i bivša ministarka za evropske integracije. Dobro večer i dobrodošli. Zatim Ana Nenezić iz Centra za građansko obrazovanje. Dobro večer i hvala vam što ste sa nama. Hvala na poziv. Ivan Vuković, profesor na Fakultetu političkih nauka. Dobro večer. I gospodin Miodrag Lekić, lider Demosa i bivši diplomat. Dobro večer, gospodine Lekiću. Na početku da kažem i radi vas i radi gledalaca da su naši pokušaji da obezbijedimo prisustvo predstavnika Ministarstva za evropske poslove bili bezuspješni. Nakon dužih pregovora rečeno nam je da nam ne mogu podunuti sagovornika na ovu temu jer su i ministar i sekretar ministarstva na putu. Sličan odgovor smo dobili i prije 20 dana kada smo pokušali da obezbijedimo prisustvo gospodina Pejovića. Čak i ako je to tačno, opet mi je krajnje nejasan taj odgovor i neubjedljiv jer u ministarstvu imamo pored ministra i sekretara i državnu sekretarku i direktoricu direktorata za pristupanje EU i direktoricu direktorata za informisanje. Dakle, nije mi jasno kako je bukvica spala na dva slova. Volio bih da čujem na početku vaš stav vezan za neprisustvo tih ljudi, dužni da nas informišu o ovom procesu. Koliko je otužna poruka to što predstavnika ministarstva glavnog, ključnog nema u ovako važnoj debati, u ovako delikatnom trenutku? Zar to nije njihova obaveza? Šta vi kažete na to? Pa ja bih apsolutno rekla da to jeste njihova obaveza i da vi potpuno argumentovano problematizujete to što niste uspjeli obezbijediti sagovornik iz Ministarstva evropskih poslova da sa nama večeras govori o ovoj temi, posebno ukoliko znamo da se ne radi o malom ministarstvu. Dakle, mi imamo ministarstvo koje broji više od 100 službenika. Vi ste naveli, dakle, ko su ljudi koji bi po funkciji negdje trebali u osnovi da sami procijene da su obaveze da informišu građane o onome što oni zapravo rade, tako da sa tog aspekta svakako mislim da to jeste problem. Posebno zato što govorimo o jednom ministarstvu koje bi trebalo da baštini, da se zastupa ono što su nekakve vrijednosti Evropske unije, a to je transparentnost, otvorenost, inkluzivnost, otvorenost prema građanima. A kao što vidimo, nažalost, nemamo nekoga sa kim bi večeras mogli o tome da razgovaramo. Ono što bih ja možda otvorila kao pitanje, da li se zaista tu radi o tome da su recimo zauzeti i da nisu bili u mogućnosti da budu tu, ili je prosto problem sam po sebi što treba ukrstiti argumente sa, recimo, ljudima koji možda ne bi bili u potpunosti saglasni sa onim što su neke njihove konkretne ocjene. Pomenut ćemo i samo startu emisije neke od razloga koje mogu biti motivi ljudima iz ministarstva da se ne pojave u ovoj emisiji. Da čujem vaš stav. Dakle, je li vama neprirodno izbjegavanje javne debate na ovu temu? Dobro, nezahvalno je spekulisati o motivima, ne znam, možda ste im se vi nešto zamjerili. Možda ste im se vi nešto zamjerili, šalim se. U svakom slučaju bilo bi dobro da smo večeras imali predstavnike Ministarstva evropskih poslova. Kazao sam vam malo prije da mislim da bi bilo dobro i da smo imali nekoga iz delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, premda razumijem da je puno teže obezbijediti prisustvo nekoga iz tih struktura. U svakom slučaju to su ljudi koji su najpozvaniji da govore na ove teme, mogli bi iz prve ruke da saopšte neke stvari koje su relevantne za ove teme. Prosto, eto, ostaje nam da vjerujemo da ćemo se snaći bez njih. Pa da ćete imati više sreće, pitao da mi više sreće neki naredni put. Da ti ljudi, evidentno, nije to samo moja primjedba, izbjegavaju javnu raspravu na ovu temu. Gospodine Lekiću, da li vi dijelite taj utisak? Pa ne znam, možda da otvorite proces pregovaranja, da napravite jedan akcioni plan, pa da komedija bude do kraja. Mislim, je to nedopustivo. Gospodin
Vuković, šalići se kaže, možda ste se zamjerili, možda sam se ja vama zamjerio pa me zove tu emisiju, a možda ste se vi meni zamjerili pa ja dolazim u emisiju, dakle ne iz hobija i tako dalje, nego nam je to obaveza svima kojima se bavimo javnim poslovima, a pogotovo vlasti, ali to je manir, to nije uopšte slučajno, to je sve više. Nije samo ovaj studio, nego i ovaj televizija, javni servis, ne otvarajući sad tu temu, bar ne sad odmah, prosto jedan staljinistički atak na tu kuću koja je u pretpostavkama da počne da radi profesionalno, da bi to bio partijski servis i da bi se tamo preselili. Dakle, to je nesvatljivo za ovakve emisije. Je potrebno čak da bude premijer Marković, da je on saopšti javnosti kako stoje stvari. Tako da i ovi koji su manje istaknuti, ali dovoljno su odgovorni, jeli, po statusu. Resorno nadležni, dole, tako da je ovo jedan par excellence. Počeli smo emisiju sa jednim par excellence antievropskim manirom. Gospođo Đurović, ja bih samo dopunila da se, dakle, da, eto, ne bude da samo govorimo o jednom ministarstvu. Čini mi se da je to trend koji je očljiv ne samo kod Ministarstva evropskih poslova, već i kod drugih ministarstava. Ja govorim o ovoj konkretnoj temi. Vrlo često, kažem, dolazim do sagovornika u drugim ministarstvima. Vrlo često zaboravljamo i mislim da je to poruka koja treba prevashodno da se pošalje, da su državni službenici oni koji su odgovorni da daju odgovore na pitanja građanima. Zašto? Zato što smo mi ti koji finansiraju, dakle, njihovo djelovanje i rad i oni bi trebali da rade u našem interesu, što znači potpuno logično da bi... Jedno opšte mjesto, ali nije zgore ga podsjetiti sve na vrijeme. Mislim da bi trebalo svakako. Gospodin Đurović, dakle, da li je vama ovo neuobičajena praksa za jedno ministarstvo koje bi u ovom procesu moralo, koje je dužno da informiše građane o svim fazama napretka, eventualnim problemima? Pa mislim da ste mogli onda da možda budete malo fleksibilniji pa da pozovete nekoga možda iz vanjskih odnosa, jer i oni su dijelom u priči i u nadležnosti. Vidjela sam mnogo ambasadora naših koji apsolutno mogu odgovarati na sve evropske teme kojim se bavi vlada Crne Gore. Neki su bili ambasadori u Briselu koji su na važnim pozicijama u Ministarstvu vanjskih poslova, mogli su i oni biti sagovornici ako trenutno nema raspoloživih. Ja mislim da tek tu možemo govoriti o nelutičnoj strategiji, budući da je ova vlast prvo sjedinjavala ta dva resora pa ih odvajala. To je sad bila jedna puta, od vaših primjedbi, ali u svakom slučaju imamo Ministarstvo za resore. Jeste, sada imamo Ministarstvo za evropske poslove i slažem se, trebalo je danas neko da bude od njih ovdje. Nekako da skratimo priču. Rekao smo da je dužnost ministra i zaposlenih u ministarstvu da aktivno učestvuju u ovim raspravama, da informišu javnost. Ispostavilo se, međutim, da su prvo građani sa te adrese nerijetko dezinformisani. Dakle, što bi mogao biti, zato sam i pomenuo eventualne motive, razlog nepojavljivanja i izbjegavanja nekih konkretnih pitanja. Biću vrlo konkretan. Dakle, ministar Pejović je prvo obećavao da će Crna Gora do 2018. biti interno spremna za članstvu u EU i ta su obećanja na kraju spala, da sam ne ređan sve izjave na to da ćemo do tada otvoriti sva poglavlja, što je opet vrlo upitno. Kolika je šteta od tih neutemeljenih, na kraju, evo vidimo, nerealizovanih najava? Pa vidite, mi smo više puta upozoravali da je to jedan vrlo opasan trend koji već dugo traje, a odnosi se na to da vrlo često, ja bih rekla, vođeni nekakvim partikularnim interesima, nosioci procesa se odlučuju da licitiraju sa datumima kada bi mi mogli postati punopravna članica Evropske unije. I negdje se stvara to očekivanje kod javnosti da evo samo što nismo... A pazite, to nije potkrepljeno rezultatima, nema realno utemeljenje i čini mi se da već sada svjedočimo tome da ta očekivanja bez rezultata kod građana stvara jednu vrstu razočarenja. Ne kažem da je to jedini razlog, naravno, zašto je došlo do neke vrste, ajde da kažem, zasićenja kod samih građana, ali može biti jedan od vrlo značajnih. Pored toga, ja bih ukazala na još jedan trend za koji vjerujem negdje da je onako vrlo opasan i može biti problematičan na duži vremenski period, a to je da recimo kada treba sprovesti neke reformske rezove koji su onako prilično bolni za naše građane, vidimo da se sami lideri vrlo često kriju iza onoga što su zahtjevi Brisela, stvarajući na taj način jednu pogrešnu sliku kod same javnosti, a ne objašnjavajući zašto su ti procesi zaista potrebni za ovo društvo, niti šta im prethodi, niti šta im je cilj. Tako da vjerujem da pored toga, naravno, što se licitira samim datumima, ima tu i drugih problema u samoj komunikaciji procesa evropskih integracija koji prave direktnu štetu.
Gospodine Lekiću, dakle, jedna od obaveza u normalnom svijetu je i odgovornost za izrečeno, politička odgovornost. Zašto se po vama ne utvrđuje politička odgovornost za olako licitiranje rokovima koje se, evo kako tvrde, recimo u civilnom sektoru, odražava i na percepciju građana, u krajnjem i na podršku članstvu u Evropskoj uniji koja, evo kako čujemo, govorit ćemo kasnije o tome, opada zadnjih 10 godina, pala je za 20%. Da, ona je sada trenutno na najnižem nivou, dakle mislim u julu 2017. Ali tako, poslednje istraživanje, to nije slučajno. Je 56%. Da, uzroci su, mogu biti mnogobrojni, naravno. Radi se o jednoj političkoj opciji koja u ovoj našoj podeljenoj Crnoj Gori po tradiciji i po proizvodnji podjela savremenih je bila jedina snažna ideja, hoću reći snažan konsenzus u crnogorskom društvu. Dakle, opredeljenje za primarnost evropskih integracija. Tako da ovaj pad je zaista dostojan da se dobro izanalizira koji su uzroci. A znate kako? Ako se ne dolazi u studio, ako se nema što reći o realnim reformama, ako borba protiv kriminala i korupcije koju traži Evropska unija kao primarno, a rezultata nema, onda je najbolje licitirati u stilu sportske prognoze, bit će te i te godine to i to i tako dalje. Tu se stvara jedan propagandni efekat na građane. Ja sjećam kada je počela čita proces, pa sjećam se, ako sjećate jedne formule feasibility study, dakle studio izvodljivosti. Mislim da je jedan početak, da je toliko, gospodin Marović, sjećam se, saopštavao da ćemo to dobiti i tako dalje. Tako da se to pretvara u jedan proces ogroman koji traje i koji nije objašnjen. Onda recimo traje vjerovatno iz objektivnih razloga i treba ih prihvatiti, analizirati, nije lako, nije to jedna šetnja, dugi marš kroz poglavlja, čitava terminologija postoji koja ukazuje na ozbiljnost tog procesa. Ali ovako kada se saopštavaju te stvari koje nisu obrazložene, proizvodi se zabuna, stvara se privid nekog poznavanja stvari ili neke kompetentnosti, a u stvari se izbjegava suština da se saopšti. Otvara se jedan špekulativan prostor. I otvara se naravno propagandni prostor, tako da je nažalost Evropska unija umjesto da je materija pragmatizma pretvorena također u jedno polje propagande. Gospodine Vukoviću, da li vi razumijete ovako olako licitiranje datumima, data pa iznevjerena obećanja, to je čitav jedan niz izjava, kažem, lažnih obećanja na kraju, jer razumijete li činjenicu da takve ozbiljne promašaje ljudi koji su zaduženi za ove procese da jednostavno ne rezultiraju političkom odgovornosti? Pa dobro, to je jedan od razloga zbog koje smatram da je bilo dobro da imamo nekog iz ministarstva koji se poslovamo. Dali smo sve od sebe. Samog ministra, jer dali smo sve od sebe. Ja sam ministru Pejoviću nudio čak i razgovor jedan na jedan. Iz prve ruke. Desetak dana. Nije pošlo za rukom, što nas ne smije sputati, da razgovaramo. Ja generalno mislim da nije previše mudro licitirati s tim stvarima, imajući u vidu značaj tog procesa. U krajnjem nije suštinski važno da li će se taj proces završiti 2020. ili 2021. Važno je da naše društvo i naša država iskoristi sve ono što nam Evropska unija pruža na tom putu. Da osim ako to služi za ubiranje jeftinih političkih poena u izborne svrhe. Pa pazite, to je neka realnost koja se na kraju ne može ignorisati. I onda se dođe u situaciju ovog tipa da neko mora da položi račune zbog svojih olakodatih obećanja. Opet ali ne polaže, zato vas pitam, koliko je to zabrinjavajuća okolnost? Pa može se vjerovatno reći da to dijelom negativno utiče na percepciju građana kad su evropske teme posrijedi i da možda taj entuzijazam splašnjava svaki put kad se ne desi da se neka etapa tog puta pređe za unaprijed prognozirano vrijeme. Što se tiče samog pada podrške, mene to mnogo ne brine. Mogli smo da pratimo slične trendove i u
O tome ćemo drugim državama, govoriti. Ali mislim da je jako važno. Emisija rezervisa za ovo su za nas neke nove stvari, ali možemo da koristimo, da kažem, ta neka vrijedna iskustva iz zemalja u regionu i u ovom širem kontekstu postkomunističke Europe, pa možemo da vidimo da je taj, kažem, stepen podrške padao kako se približavao trenutak integracije. Zašto me to ne brine? Ne brine me za to što je, evo, i gospodin Lekić je na to ukazao, ja mislim i dalje u Crnoj Gori prisutan taj konsenzus po pitanju europskih integracija. Crna Gora je izuzetak u pozitivnom smislu kad je to u pitanju. U Crnoj Gori, za razliku od zemalja u regionu, nemamo jake političke snage koje se protive ideji ulaska u EU. I dok je takva situacija, ja kažem, ne brinem i vjerujem da kako taj proces bude išao dalje i kako naši građani budu osjećali konkretne benefite od te cijele priče, tako će se i taj nivo podrške vratiti na neke... Evo imamo neke nagoveštaje, izjave u kojima se kaže da Evropa polako iznevjerava očekivanja, ali o tome ćemo svakako govoriti. Kasnije, volio bih od vas da čujem, dakle, vi ste za mandata svoga također optuživani od strane civilnog sektora, da ste nesmotreno ili čak smišljeno širili optimizam kad mu i nije bilo mjesta, da ste se čak bavili, ovo su citati, više politikom nego svojim poslom. Koliko taj trend primjećujete sada? Je li ovo dokaz da se farsičnim obećanjima, nerealizovanim, ubiraju poeni? I otvorite mi na pitanje, kada vi realno očekujete da se ovaj proces dovrši, pošto ste pominjali u junu, čini mi se da okončanje pregovora očekujete 2020. Da li još stojite pri toj izjavi? Je li to vaša prognoza? To je najčešće novinarsko pitanje. Vi ste to sad potvrdili. Od prvog dana kad sam bila u vladi, tamo negdje u februaru 2004. uvijek je bilo pitanje kad. Nije bilo pitanje kako. Tako da, znate, pokretne mete koje se tako direktno pitaju usložavanjem problema uvijek dovode situaciju da se mora objasniti zašto neki rok nije ispoštovan. Ali ipak da vas podsjetim, za 7 godina mog rada u vladi, prvo smo preko feasibility studije došli da je evropska integracija snažno kroz dvostruki kolosijek podržala program nezavisnosti Crne Gore. I to u svim dokumentima piše. To je bio snažan doprinos i pristupanju Svjetskoj trgovinskoj organizaciji, CEFTA programu i svemu. A kad smo postali nezavisni, iste sedmice kad je bio Ustav, bio sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Sljedeće godine smo podnijeli zahtjev za članstvo, sljedeće godine smo dobili šengenski slobodni prostor da idemo, a onda 10 dana pred zatvaranje ministarstva dobili smo status zemlje kandidata. Odradili smo projekat upitnika o najmanja zemlja regiona za 4 mjeseca, preveli ga i poslali, a tada Ministarstvo za europske integracije imalo je manje zaposlenih nego nevladina organizacija MANS. Toliko o našim kapacitetima, tada i rezultatima koje smo postigli. Evo sada imamo čitavo ministarstvo i drugo ministarstvo. Ja samo rekla par činjenica, jer moram da vratim moje ministarstvo. Je li ovo sad bila indirektna kritika onoga? Ne, ovo je bila faktografija. Ministarstvo europskih poslova. Ovo je bila faktografija. More sekretara, direktorata, imamo pored toga ministarstvo vanjskih poslova. Ovo je bila faktografija za vaše pitanje vezano za odgovor. Komisija nema mandat da predlaže datum kada će zemlje da završe proces okončanja. To je mandat savjeta. I ovo što je Juncker izašao sa 2025. i napravi opštu zabunu u regionu kako da ga prevedemo do 2025. i da ga protumačimo, to nije njegov mandat. On ga je prešao značajno. To je politička odluka koju mogu da donesu samo predstavnici država članica. Kako ste vi zadovoljni onim što radi vaš naslednik u tom poslu? Pa znate kako, ne može se reći da evropska integracija nije značajna, baš zbog toga što je danas 100 ljudi u ministarstvu treba da se bavi tim poslovima, što imaju dobre uslove za rad, što su dobili jedan dobar prostor i što imaju, da kažem, na raspolaganju i tehničku podršku i opremu i sve što treba da bi se kvalitetno radilo i naravno to što treba je svakako snažnija komunikacija. Mora se biti u emisijama kao što je ova. I pored svega toga imamo iznevjerena obećanja. Pa sad znate, da vam kažem, ako ćete tako da kažete, onda su iznevjerena obećanja i Turskoj 40 godina i cijelom regionu od Zagrebačkog samita 2000. godine. Svi smo mislili da ćemo mnogo ranije. Hrvatska kad je počela 2005. njihova najava bila završit ćemo sve do 2007. Znate, Slovenija je isto kasnije krenula, bila blokirana od Italije.
Dobro, Hrvatska je ipak završila za 5 godina i 10 mjeseci čitavu priču. Mi jeste, smo 33 ali Hrvatska je potpisala sporazum o stabilizaciji i pridruživanju 2001. A potpisala je ugovor o pristupanju 10 godina kasnije. E sad, vrijeme se usložnjava, rekli smo u Evropskoj uniji, i ja ipak moram da, ne da odbranim, ali da potvrdim činjenicu da jeste Evropska unija danas mnogo komplikovanija. I jeste ajde, mnogo zahtjevnije. I onda se rokovi dakle, prosto produžavaju. Tempo proširenja ne zavisi samo od nas u svakom slučaju. Dakle, time ćemo se posebno pozabaviti. Ključan je odnos Brisela. Evropska komisija za februar, kao što ste pomenuli, najavila strategiju za uspješan prijem Crne Gore i Srbije do 2025. godine. I tu se Srbija i Crna Gora vode kao vodeći kandidati na Zapadnom Balkanu. Da li ovo, gospodine Lekić, možda vi da mi odgovorite prvi na to pitanje, da li je ovo dvostruk udarac za Crnu Goru u smislu prvo izgubila taj status lidera, ili kako su neki znali da kažu, svjetskog šampiona u evropskim integracijama. I drugo, jer je ovo nagovještaj odustanka od regata principa, gdje se napravi svake zemlje jeli, ocjenjuje po na osob i nagovještaja da bi nas neko mogao pakovati sa Srbijom. Kakve mogu biti posljedice istovremeno? Jeli, trpanje u paket sa Srbijom koja je imao ove, eto, i laiku poznato, dugoročno nerešive državne probleme, poput Kosova. Pa dobro, zna se šire da Evropska unija, taj proces približavanja kandidata vodi kroz dva elementa. Jedan je takozvani kriterijum iz Kopenhagena i tako dalje, gdje su objektivizirani ti kriterijumi koliko je to moguće. I drugi element koji se zaboravlja, to je kontekst politički ili geopolitički, dakle dimenzija političkog. Bilo je nekih zemalja koje su imali kapacitete pa su malo duže čekali, a bilo je spektakularno primanje 2004. kad je 10 zemalja ušlo u Evropsku uniju. Parametri baš nisu bili najpouzdani, ne kod svih i tako dalje, to je bio jedan politički interes da se prime. Pri tome treba se gledavati i tu dinamiku u kontekstu političkom. E sada mi možemo da nagađamo da izjava, da li je bila i ona nekako ležerna od Junkera i uopšte je sada ta izjava da smo sa Srbijom. Ja joj ne bih pridavao neki veliki značaj. Ne mislim da je to sada kočnica. Crna Gora ima svoju priču, ima svoje zadatke, ima svoj tempo rada. Nismo zadovoljni tim tempom rada. Ja se saglasam da datum i godina nije suštinska, ali je suštinski da vide građani rezultate. Oni ih ne vide. Ne vide ih ni na planu ekonomskom, ne vide i na planu osvajanja demokratije. Evo, imali smo na početku jedan detalj koji ne mora biti eklatantan, ali je vrlo karakterističan. Znači, mi nemamo te napretke. Tako da je to problem i Crna Gora ima konkretne zadatke. E sada, što je neko stavlja u paket, tako da je tu vidio sam sada jedan vapaj koji je isto propagandan i provincijalan i tako dalje. Mi lideri, pa neko ulazi u paket, pa će da nas guši, zaustavlja. Jedna arogancija, jedna prepotencija, umjesto da se polože računi gdje smo stigli, što su problemi. I pa tako govorimo o dometima, da Srbija ima mnogo manje otvorenih poglavlja. Kao što kažem, ima. I laicima je jasno neka pitanja koja su vrlo vjerojatno dugoročno nerešiva. Takvu hipoteku poput Kosova Crna Gora nema. Zato vas pitam koliko to može biti onespokojavajuća okolnost i usporavajuća. Da, ja nisam sad ekspert da zna tačno što se pije u Srbiji i tako dalje, ali Srbija ima i neke prednosti, to je na zemlja jače ekonomije, nekakvih kapaciteta, ali onda... Dobro, i Vučić se bori za lidersku poziciju, on kaže niste vi više prvi. To me manje impresionira, ali kada dođu diplomate, pa kad saopštavaju o nivou administracije i sagovornika, daleko kažu da više kompetentne sagovornike u domenu pregovaranje imaju u Beogradu nego u Podgorici, ali ja vjerujem da se ovdje napreduje i navijam da naši budu jednaki i da budu bolji. Tako da ne mora da znači i ovi problemi sa Kosovom. Što hoću da kažem, članica Europske unije je Kipar. Kipar je već odavno, jel? Kipar je podijeljena zemlja. Jedan problem gotovo teži od Kosova, stanovišta realnosti u toj zemlji. Hoću da kažem da ne bi trebalo ovdje da mi sada lideri, ne mislim da vi to intonirate, nego ne biste interpretirali. Ne, ja slušam na sastancima. Sada odjednom nije problem da imamo rezultate u korupciji i kriminalu konkretne, vidljive,
nego je problem da će neko nas da zaustavi, smo mi lideri. To su provincijalne priče i isto propaganda. Odmah ćemo se vratiti tome. Dakle, premijer Duško Marković se otvoreno usprotivio ideji zvanične Srbije još. Onda o stvaranju takozvane Balkanske carinske unije koja bi po ocjeni premijera mogla dovesti u pitanje ili tempo, dinamiku pridruživanja. Gospodin Marković je istovremeno poručio da se rezultati moraju vrednovati pojedinačno, a kraj pregovaračkog procesa je najavio za 2020. S druge strane je ministar evropskih poslova, komentarišući ovu strategiju za uspješan prijem Srbije i Crne Gore, kazao da je to izuzetno dobra poruka i koristan scenarij za Crnu Goru. E sad, to je, su dvije izjave pomalo zbunujuće, unijele su konfuziju, zato je i bilo neophodno prisustvo, recimo, ministra evropskih poslova. Da li je to po vama bio znak da je vlada odustala od tog rezolutnog stava da ne prihvata paket pridruživanja? Ne. I mislim da, evo da iskoristim jezik gospodina Lekića, da postoji u Crnoj Gori taj, da kažem, nije provincijalni, ali jedan manir koji je imanentan ljudima koji opet posmatraju neke političke procese sa distanci, ipak i Crna Gora na periferiji Evrope, Evropske unije, ako hoćete. I mislim da smo skloni da previše toga učitavamo u neke izjave koje nužno ne moraju da znače ništa u suštinskom smislu. Podsjetit ću vas na dva takva... Realno kad ne dobijamo pojašnjenja, zato da, i kažem takva... da se možda i otvara jedan špekulativan prostor. Otvara se definitivno, ali mislim da... ne možemo da dobijemo bazičnu informaciju, elementarnu informaciju od nadležnog ministra. Ali bi trebalo biti oprezan. Ja se sjećam situacije kad je bivši francuski predsjednik Hollande negativno komentarisao mogućnost daljeg širenja NATO-a. U Crnoj Gori to odmah bilo doživljeno kao signal Crnoj Gori i drugim aspirantima za članstvo da te priče nema ništa. Međutim, godinu dana kasnije Crna Gora je postala punopravna članica te vojno bezbjednostne alijanse. Slična stvar je bila i sa nekim porukama koje su stizale iz Vašingtona nakon izbora Donalda Trumpa za predsjednika SAD-a. Tako da, opet kažem, ne mora da znači da ta poruka, iako dolazi sa vrlo važnog mjesta u sistemu Evropske unije, ima političku težinu. Ne bih se iznenadio da možda... Ja sam vas zapravo pitao za ovu nekompatibilnost izjava premijera i ministra. A dobro, ja ne mogu govoriti ni u ime ministra, ni u ime premijera. Ja mislim da bi bilo dobro da vlada ima jasnu strategiju. Ja je prepoznajem u smislu da se insistira na tome da se individualni učinak svake od zemalja koja se nalazi u procesu evropske integracije vrednuje. Kakav je mislim taj... da, samo da završim, naravno, mislim da su Crna Gora i Srbija izdvojene kao jedine države osim Turske koje u ovom trenutku pregovaraju s Evropskom unijom. Svi su na tom putu daleko iza nas, pa je možda neko htio da daje neki podstrek Srbiji, pošto je Srbija de facto najznačajnija politički država regiona. Tako da ja bih se na tome zadržao i prosto ne bih tu dalje, smo na možda dalje trošio vrijeme. Tu smo na možda terenu, ali ovdje nismo. Crna Gora je za više od 5 godina pregovora, od 33 otvorila 28 poglavlja, a privremeno je zatvorila samo 3. Od kojih za 2 nije bilo ni mjerila. Dakle, otvorena su i zatvorena u istom danu. A to su konkretni rezultati. Da li je to po vama porazan rezultat? U kojoj mjeri je potvrda teze kritičara da sprovodimo, odnosno da smo sprovodili samo reforme koje nisu bile bolne za ovu vlast? I da smo zapeli u trenutku kad treba ponuditi neke konkretne rezultate, kad smo već ušli u jednu mjerljivu fazu. Pa ne bih ja rekao da je to loš rezultat, ali ne bih rekao ni da taj rezultat nije mogao biti bolji. Opet, ako gledam uporedna iskustva, činjenicu da su Slovenija i Hrvatska svoj proces pregovora završile otprilike za 6 godina, da isti slučaj bio i sa Rumunijom i sa Bugarskom, u kojima je situacija bila puno gora. Bugarska je 90. godina... Dobro, znamo kako su Bugarska i Rumunija 90. godina od mnogih... koliko se Evropska unija pokajala zbog tog prijema, makar neke pa članice. To je još jedna stvar koju treba imati u vidu. Što je više tih negativnih iskustava, njih je bilo ovim posljednjim proširenjima 2004. i 2007. pa i sa Hrvatskom nisu stvari djelovale tako sjajno poslije prijema. To je vjerovatno veći skepticizam na strani Evropske unije, jer posljednjih 15 godina u članstvo Evropske unije ulaze one države koje de facto ne mogu da pomognu politički, da ne govorimo ekonomski. Vjerovatno posljednje uspješno proširenje u tom smislu desilo se 95. godine. Tako da ako se tome doda
postojeće stanje stvari u Europskoj uniji, nakon Brexita situaciju u centralnoj istočnoj Evropi s jačanjem ovih nacionalističkih, odnosno populističkih snaga, otvaranje pitanja Katalonije, tako da je vrlo komplikovani odnosi s SAD-om. Dakle, Evropska unija nije u sjajnoj situaciji i mene, kažem, u jednom dijelu ne iznenađuje onako dosta neodređen stav u ovom trenutku kad je dalje proširenje u pitanju, iako bez namjere da legitimišem takav stav, ja mislim da Evropska unija mora biti određenija, jer je to za nas pitanje od najvećeg političkog značaja. E sad, moje pitanje je zapravo, vi govorite o skepsi prema EU, a ja govorim o skepsi i dijela civilnog sektora i kritičara ove vlasti prema tome kako ova vlast provodi proces. Vi ste nedavno rekli da su u dosadašnjem toku pregovora reformski procesi sprovođeni, citirat ću vas, samo onoliko koliko nisu ugrožavali unutrašnje partijske i vezane interese. Kažete da se mora prestati sa simulacijom reformskih procesa i pristupiti suštinskoj reformi sistema. Da li je po vama ova vlast kadra da se uhvati uopšte u koštac sa tim problemima ili mislite da smo u periodu, kako negdje sami sugerišete, stagnacije, jer bi otvaranje tih problema podrivalo same njene temelje? Pa ja bih rekla da jako ta izjava zvuči onako prilično jako. Ona svoje utemeljenje ima onome što su izvještaje Evropske komisije i onome, čini mi se dominantno, što je bio posljednji nezvanični papir koji se odnosi na poglavlje 23 i 24. Ja vjerujem da nismo do sad imali kritični izvještaj koji je vrlo jasno mapirao sve one probleme sa kojima se mi suočavamo. I ono što je osnovna poruka tog izvještaja bila je da mi jesmo izgradili institucije, imamo zakone, šta je sa rezultatima. Ako promišljate o tome i ako znate da postoje svi mehanizmi koji su uspostavljeni da bi rezultati bili dostignuti, potpuno je logično razmišljati u pravcu da zapravo onda ne postoji politička volja. Ako pogledate sve one segmente na koje ukazuju... Znači imamo legislativu, imamo institucije i nikako da ih stavimo u pogled. Upravo to. Pogledajte samo ono što su nekakvi osnovni nalazi dati u samom ovom izvještaju. Znači li to, moram vas prekinuti samo nekratko, ako uzmemo da je ta vaša izjava tačna, da mi onda nemamo ni institucije. Ako te institucije nisu slobodne da djeluju? Pa možemo reći da ih nismo izveli do kraja, do onog nivoa kad možemo očekivati da oni zaista rade svoj posao na način na koji se to očekuje. I ono što ja vjerujem negdje da treba reći, da nismo ih oslobodili onoga što je politički utjecaj. To što obično govorimo o institucijama kao nekim objektima, ne ljudima koji tamo rade i koji čine instituciju. Pazite, nije moje, vi možete naći izvještaj Evropske komisije rečenicu da je potrebno osloboditi političkog utjecaja pravosuđe i posebno se navodi specijalni tužilac. Dakle, to je jedna vrlo jaka rečenica koja se nalazi u izvještaju Evropske komisije, a vrlo dobro znamo da njihov jezik i način komunikacije vrlo često ne ide baš u tom pravcu. Tako da bih ja to vrlo ozbiljno shvatila. Neke sugestije, evo da pitam vas, gospodin Lekiću, neke sugestije iz tih izvještaja su jednostavno ignorisane. Vi ste ga čak kazali da je aktuelna vlast, tada na čelu sa premijerom Đukanovićem, otvoreno prkosila, ignorisala te sugestije. Dakle, tu je u dva izvještaja, recimo, potencirano utvrđivanje pravosudne i političke odgovornosti za aktere afere Snimak. Ništa se toga nije desilo. Procesuirane su neke sitne ribe. Akteri te priče su napredovali. Otišli su državna preduzeća. Neki su postavili državni revizori. Dakle, umjesto se pošalje poruka da je ta praksa kažnjiva i krajnje nedopustivlja, kao što je to i notirano u izvještaju, mi 2017. doživljavamo da poslanica DPS-a na Cetinju jednom dosta prizemno zabavljačkom maniru, reklamira partijsku knjižicu DPS-a kao preduslov za napredak. E sad, je li to direktna posljedica po vama nepostupanja po, ajde tako kažem, nalozima i sugestijama iz ovih izvještaja? I zašto? S druge strane, Evropa ne preduzima, Evropska unija, nešto konkretnije kako bi izdejstvovala da se njene preporuke sprovedu u djelu. Da, to jako zabrinjava dvostruko, dakle, da ovamo se preporuke ignorišu ili se pravi neki selektivni pristup. A s druge strane, da iz Europske unije ponekad izostane ta principijelnost. Ja i dalje ne vjerujem u jednu teoriju, a ima ih puno, optimisti, pesimisti i tako dalje, pa ima jedna ovako najpesimističkija, a to je da je čitav odnos dupli blef.
baš tako terminologiji sam pročitao, a to je da Evropska unija saopštava da će primiti zemlje Zapadnog Balkana, a nema namjeru da ih primi, a da elita na Zapadnom Balkanu obećava da će da izvrše reforme, ali vrlo odlučno ne misle da to urade. Ne vjerujemo u ovu teoriju, ali pošto su opcije razne, evo da i nju zaigramo. Pa ovo što ste pitali malo... Kad smo već na terenu, da. Jeste na neki način razočarali, a dovodim u vezu. Ne mislim da svi građani pomno i prate sve elemente integracionog procesa, pored nevolja koje imaju, ali nalazim da su uočili da ima tih neprincipijelnosti, pa recimo ta afera Snimak je u nekoliko izveštaja traženo da ona dobije političko-pravni epilog. Ja sam slučajno kao poslanik postavio pitanje premijeru Đukanoviću o tome da li će dobiti epilog i tako dalje. On je vrlo arogantno u svom stilu saopštio da je to isfabrikovano. Dakle, to je poruka jedna. Mislim, ja sam negdje bio verujte zadovoljan. Neku stvarno izjava koja je krajnje neodgovorna. Dakle, kao opozicioni političar navijam za napredovanje naše i navijam za rezultate koje i postoje. Naročito u domenu tehničke administracije koja stasava, koja postaje kompetentna i tako dalje. Ovaj vrh koči razne stvari. Tako da ja ne govorim crno-bijelo, ali govorim o slučaju da je to bila jedna eklatantna izjava, jedan izazov. Ja bih sad mogao opširno neću o uzrocima zašto on osjeća se hrabrim da takve izjave daje i kao ove koja je citirana u ovom uvodu, da je izostala na neki način retorika iz Evropske unije povodom afere Snimak. Ali postoji još jedan primjer. To je bio primjer, možda će se neko sjetiti, gospodin Đurović, vjerovatno, Olli Rehn, tada komesar za proširenje, je bio ovdje u Podgorici i saopštio nešto što je bio stav Evropske unije, da Crna Gora, ako misli da napreduje prema Evropskoj uniji, morat će da otkaže onaj bilateralni sporazum sa Vašingtonom, takozvani SOFA sporazum, u kojem je Evropska unija tražila da se otkaže taj sporazum s obzirom da Evropska unija priznaje krivični međunarodni sud, a jedan član tog sporazuma je suspendovao, dakle, taj krivični, odnosno Amerika ga ne priznaje, i došlo se do tog člana da američki vojnici ovdje u Crnoj Gori, to je bilo hipotetički, nisu imali te situacije, ali radi se o principu, da su oni van pravnog poretka, oni ne mogu biti kažnjeni i tako dalje, što je u suprotnosti sa međunarodnim sudom. I Rehn, komesar, je ovdje rekao u Podgorici da ako to ne otkaže, nema napretka. Odustali su i od toga. Ja ovo govorim sa velikom žalom. Tu se vraćamo negdje na vašu tezu koju ćemo se ponovo vratiti tokom razgovora, da se ova vlast više plaši Vašingtona nego Brisela, citiram vas, i da se zbog toga ovako, da, kako kažete, nekad žustro i opet, citirat ću vas, provincijski obračunava sa tim centrom. Da, sada idemo kratko na reklame pa se vraćamo u studiju. Ponovo smo u studiju. Dakle, stali smo na ovoj temi. Dakle, ključno pitanje je bilo da li smo bili vrlo agilni u formiranju institucija, usvajanju legislative i da li je onda negdje vlast, tako kažem, pritisnula pauzu u trenutku kada bi sve to trebalo staviti u pogon i doći do ovoga o čemu je, recimo, gospođa Nenezić govorila, mjerljivih rezultata. Gospodin Orav, šef delegacije EU u Crnoj Gori, kaže da je Crna Gora, ajde da se dohvatimo toga primjeri, poglavlje 23 i 24, postigla određeni nivo pripreme za borbu protiv korupcije kada je počela proces pregovaranja. Ali dodaje da je potrebno mnogo više uraditi da bi se postigli rezultati na planu istrage, osuđenja i slučajeva visoke korupcije. Da ona bi bila, pošto to ne praktikuje, samo suvoparna rasprava. Dakle, mnogi kao ogledan primjer navode dugo očekivani proces protiv članova porodice Marović. Svi smo s strpljenjem očekivali šta će tu da se desi i na kraju se završilo, je li, potpisivanje sporazuma, nakon koga malo ko u Crnoj Gori vjeruje da će i stariji i mlađi Marović odležati tu ukazu. Trenutno su na sigurnom u Beogradu, odatle nam šalju neke poruke van dometa crnogorskog pravosuđa. Koliko je to, recimo, jasan znak, signal da sistem ne funkcioniše, da zakon nije jednak, za sve te institucije nisu proradile.
Samo da se posjetimo 2010. kad smo se borili za otvaranje pregovora, Crna Gora je dobila 7 političkih zadataka, Albanija je dobila 12. Sada, poslije 7 godina, Crna Gora već 5 godina pregovara i nema takvih političkih zahtjeva te vrste da otvori pregovore. A evo, bila sam prije neki dan u Albaniji na jednom seminaru. Oni još uvijek imaju 3 od tih 12 iz 2010. kad se govori o političkim uslovima za otvaranje pregovora. I oni jesu teže mjerljivi, ali evo, dvije susjedne zemlje, situacija je takva. Da ne govorim o tome, recimo, da u Bosni već mjesecima ne mogu da odgovore na par pitanja iz upitnika. Sve, administracija sve odradila, ali ključna politička pitanja vjerovatno se neće skoro ne riješiti. Ja sam pitan zato što građani negdje imaju svoja mjerila. Znači, dugo je najavljivan taj proces, vodi se, okonča se i tekako ga valorizuje i sama vlast, ubjeđujući nas da su u stanju da se obračunaju i sa ovom vrstom kadrova uključenim u korupciju. Terminološki zamor od proširenja je prvi put iskorišćen za Britaniju 1974. godine, a eskalirao 2004. posle velikog proširenja. Tako da je on danas može biti samo još veći i još složeniji nego što bio u prethodnim talasima. Naš region jeste okružen Evropskom unijom, reforme radimo zbog nas, to je dobrovoljan proces i idemo prvenstveno zbog suštine, a ne zbog dana pristupanja. A je li ovo znak da nismo posvećeni suštini? Ovo znači da su kriterijumi sve složeniji, da ih svaki dan ima sve više i da ih je sve teže osvojiti u uslovima kojima se danas balkanske ekonomije i balkanska društva razvijaju. A istovremeno i sama Evropska unija, kao što je kolega rekao, jednim dijelom u stvari traži vrijeme da se konsoliduje i da bude spremna za sljedeće proširenje, a to vrijeme je vraćanje na format EU27. Znači, ona sad svakako da ima jedan veliki dijalog pred sobom koji je trenutno blokiran, a koji treba da se završi do 29. marta 2019. godine da bi izbori za Narodni parlament mogli normalno da se pripreme i organizuju. To je jako veliko pitanje za Evropsku uniju. To je veliko pitanje koje im ograničava okvir politike proširenja. Kod nas se vrlo često problemi koji postoje naravno unutar EU koriste kao alibi za ono što nisu naši rezultati. Mislim da je to problem na koji treba ukazati, a sa druge strane potpuno bi se saglasila s vama u smislu da postoje reformski proces unutar same Evropske unije koje ona treba naravno da sprovede da bi se reformisala. Ali mislim da ovaj segment ne treba preskočiti u tom smislu. Naravno, i samo sam htjela da prokomentorišem još ovaj čuveni član 98 statuta MKS-a. On se nije izgubio. Evropska unija ga i dalje proziva. On je zatvarajuće mjerilo za poglavlje 31. Tako da Evropska unija ga nije zaboravila. Još je aktualan. Jeste, dobro. Ali mislim prosto važne stvari ostaju i dalje uslov. Ajde govorimo o onome što svi vidimo, a što vide neki ljudi sa strane. Dakle, o simulaciji procesa je otvoreno govorio recimo i bivši njemački ambasador, Pius Fischer, koji je kritikovao pravosuđe, čak i bi upao i u jednu javnu polemiku sa predsjednicom Vrhovnog suda Vesnom Medenicom, što se vlast kiti prvostepenim presudama koje kasnije padaju kao klasje. Imamo to gorko iskustvo i u slučaju Kalić, i u slučaju Šarić, i u Kalićima na kraju plaćamo i odštetu. Ako je već došlo do debakla, i to se pominje u izvještajima Evropske komisije, mi nemamo ni utvrđenu odgovornost tužilaca koji su vodili te postupke. Dakle, koliko su sve ovo prilozi, tezi da se radi ili o nemošto vođenim, ili o dirigovanim postupcima čiji je cilj kratkoročno ubiranje političkih poena, a ne suštinski iskorak i reforma. Govorimo o pionirskim procesima protiv, u slučajima organizovanog kriminala, korupcije u slučaju Marović koju je tužilaštvo neformalno procjenjivalo na 500 miliona eura i onda ne bude ništa. Ili bude ovo, plaćamo odštetu Kalićima. Šta vam to govori? Je li to porazno? Opet me stavljate u vrlo nezgodnu poziciju da komentarišem neke stvari koje nisu iz mog domena. Ja mogu da kažem šta sam ja eventualno očekivao kao građanin. Stvari koje svi živimo i svjedočimo. Kao građanin, ali računam da neko u tužilaštvu... Možemo i sami da mjerimo. Da neko u tužilaštvu i neko u sudstvu pogotovo zna bolje te stvari nego što ih znam ja. Ono što bih ja volio da vidim, apropo onoga što smo čuli ranije, jeste više principijelnosti u svakom smislu. Ako se čita, recimo, izvještaj o napretku, tamo ćete naći i kritike, naći ćete i pohvale. I svako koga objektivno čita reći da je to bio najbolji izvještaj o napretku do sada. I to jeste tako. Ono što se
tiče političkog uticaja na pravosuđe, na tužilaštvo, prije svega je vezano za način izbora sudija i tužilaca i postoji ideja da bi to trebalo mijenjati. Prosto, ako želimo da budemo ozbiljni... Postavlja se i pitanje odgovornosti. Ako želimo da budemo ozbiljni, ne možemo... Mi na takav slučaj još nismo nabasali da je neko odgovarao radi profesionalne ili krivično odgovarao. Ne možemo se fokusirati samo na ono što nam se sviđa ili ne sviđa, zanemarivati druge stvari. Ako govorimo o tome da ono što dolazi s nivoa Europske unije moramo ozbiljno doživljavati i na neki način pokazati jednu vrstu zrelosti, političke prije svega. Izvinite, ali da ne uzeđemo u zamjenu teza. Ja sam pominjao slučajeve, kao što je pominjao i bivši njemački ambasador, kojima se vlast kitila i preko tih slučajeva je dokazivala da je napravljen progres i tako dalje. To kaže bivši njemački ambasador. To je govorila vlast. Da su spremni da uđu u obračun sa organizovanim kriminalom, da su spremni da procesuiraju i svog dojučerašnjeg saradnika i onda ne bude ništa. Dobro, ja sam juče prekjuče čuo podatak iz specijalnog državnog tužilaštva da je za nekih koliko godina i po dana, puno dvije godine, otvorena istraga u 650 slučajeva. Znači, neće biti da ti ljudi ne rade ništa, kako će se to završiti. Nisam ja rekao da ne rade ništa. Pa ne, rekli smo da nemamo rezultate na planu borbe protiv kriminala i korupcije. To je bila početna premisa. Hoću se vratiti na ono što sam htio da kažem. Kažem, valjalo bi da mi budemo principijalni, da mi dajemo onako pozitivne primjere. Recimo, ako uvažavamo kritike Europske unije na račun stanja političke oblasti, tako dalje, u Crnoj Gori, što je svakako potrebno i poželjno, onda bi trebalo da uvažimo i činjenicu da ta ista Europska unija i njeni predstavnici u Podgorici, recimo, smatraju da su izbori prošle godine, oktobra mjeseca, bili okej. I u više navrata i vama i vašim kolegama iz opozicije sugerisali da treba se vratiti u institucije sistema, treba se vratiti u parlament. Evo, i treba da na taj način se borite za ove stvari koje su, računamo, opštem interesu. Isto tako, ako govorimo o oslobađanju političkog uticaja, ja mislim da bi trebalo povesti račune o tome da se nevladin sektor ili barem jedan njegov dio oslobodi političkog uticaja. Jer je vrlo loše kad vidite predstavnike nevladinog sektora, ne govorimo bilo kojim nevladinim organizacijama, nego nekim od vodećih nevladinih organizacija koji učestvuju u pisanju političkih platformi. Razumijete? To je, nisu ozbiljne. Dokaze za to što upravo iznosite. Ja sam malo prije baš u vašem izlaganju prepoznala nešto što je opšte mjesto od predstavnika. Evo, samo dozvolite da izvedem. Pitali ste me, vi ste iznijeli, odnosno iznijeli ste tezu. Mogu vam kažem ono što sam mislio. Znači, prošlog januara uoči priče o formiranju vlade izbornog povjerenja, visoki, kažem, vrlo važni predstavnici nevladinog sektora, vi znate o kome govorim, su učestvovali u pregovorima o definisanju izborne platforme za pregovore sa vladom. I vi na taj način šaljete vrlo lošu poruku. Nevladin sektor je esencijalno važan za društvo kao što je crnogorsko. Zbog čega? Zato jer je opozicija svih ovih godina bila iz jednog, drugog ili trećeg razloga vrlo neučinkovita. I onda nevladin sektor na neki način efektivno supstituiše tu opoziciju. Ja se čak sjećam, moram vam reći, da li ste mi šlagvort? Politički način, ovako kako sam opisao, to šalje lošu poruku i podriva legitimitet i autoritet nevladinih organizacija. Da li i predstavnici Evropske unije podrivaju legitimitet Brisela, pošto se ja sjećam da je gospodin Đukanović čak utuživao gospodina Drobnića da radi, sarađuje sa opozicijom, sa civilnim sektorom. Možemo da ga pazite. Čim ga je nažulja? To što je neko predstavnik Evropske unije ne mora da znači da se sve ono što dolazi s te strane mora onako kao neka blanko varijanta pristati. Evo da vas podsjetim, recimo Evropska unija je bila onako rezolutno protiv ideje obnove crnogorske nezavisnosti nakon demokratskih promjena u Srbiji. Sjetite se uloge koju je igrao Javier Solana početkom 2000. godine. Znači, da smo tada slušali Evropsku uniju, Crna Gora danas ne bi bila nezavisna država. Znači, postoje neka opšta mjesta koje se ne mogu usporiti i koja sugerišu da su u ovom društvu potrebne reforme od kojih će na svima biti bolje, ali postoje neki stavovi sa kojima se da polemisati. Izvolite. Ne, hvala vam što ste mi dali priliku, jer prosto zahvalila sam se gospodinu Komljaniću što mi dao priliku da vam čisto ukažem na par stvari. Nažalost, ja u onome što ste vi upravo izgovorili prepoznajem jedno opšte mjesto koje dolazi od strane vlade Crne Gore
i na koje vrlo često upozoravamo, a to je da se nevladine organizacije ili civilno društvo vrlo često doživljavaju kao nužno zlo i usled toga, kao što vam je vrlo poznato, smo podložni različitim vrlo teškim kampanjama koje prolaze posebno lideri nevladinih organizacija koje su vama vrlo, vrlo poznate. S druge strane, imate uput Evropske komisije koji uporno kažu da nisu kapaciteti i nivo saradnje sa civilnim društvom dovoljno iskorišćeni i da bi trebali ići u tom pravcu. U smislu najava sastanaka kojima ste govorili, ja zaista ne znam o čemu vi govorite, ja se nadam da vi imate neku vrstu konkretnog dokaza odnosu na to što ste, u odnosu na to što ste iznijeli, ja mislim da su to veoma jaki, veoma ocjene koje bi trebali nečim da utemeljite. S druge strane, ono što sam dodatno željela da ukažem, a čitalo se i kroz ono što ste malo prije rekli, vi ste govorili o izveštaju Evropske komisije kao najboljem do sada. To sam jedino čula od predstavnika ministarstva evropskih poslova i od ikog više. Mislim da je vrlo jasno u kom pravcu na koji način promišljate i mislim da bi trebali možda da imate malo širu svijest u smislu posmatranja procesa, a ne da čisto reprodukujemo ono što dolazi sa zvaničnih vladinih adresa. Gospodine Lekiću, vi ste bili pomenuti da vam dam priliku da odgovorim i da vas istovremeno pitam. Dakle, vi ste recimo više puta potencirali, to vam negdje podsjetio vas i gospodin Vuković na zauzeti stav OEBS-a, stav koji dolazi iz Brisela da je neophodno da se opozicija vrati u skupštinske klupe. Mislim da je čak gospodin Han negdje rekao da je to neodgovorno ponašanje opozicije. Vi ste recimo više puta potencirali da su te vrlo pohvalne izjave briselskih zvaničnika na račun progresa na Crne Gore u direktnoj suprotnosti ne samo sa stvarnošću, nego i sa stavovima koji su saopšteni u zvaničnim dokumentima nadležnih tijela Evropske unije. Hajde vam dam priliku da obrazložite tu tezu i da mi kažete koliko po vama ta praksa škodi čitavom procesu i koliko s druge strane utiče na ono čemu smo govorili na početku, na osjetan pad podrške građana. Kako gospodin Vuković kaže da je to statistički uobičajena stvar u zemljama regiona, što je zvonog legata tačno. Dakle, da li vi vidite tu vezu? Izvolite. Pa dobro, otvorili smo jedno polemičko pitanje. Gospodin Vuković je saopštio to ovako u stilu stava vlasti koji oni ponavljaju. U oba slučaja, i prema nevladinom sektoru i prema opoziciji da je kritikovana zato što nije u parlamentu. Obje stvari ne stoje. Ja nisam observator civilnog sektora, sarađujem u jednoj pristojnoj distanciji njihovoj prema meni i ja prema njima. Segmenti smo različiti društvenog procesa i ja se radujem da taj civilni sektor stasava, da je sve kompetentniji i tako dalje. Radikalni oblik vlasti prema civilnom sektoru su monstruozne operacije iz okruženja Mila Đukanovića, mislim na gospodina Popovića i na čitavo to društvo koje je uvezeno ovdje sa specifičnim i specijalnim zadacima, gdje su vodili tako brutalne kampanje prema predstavnicima civilnog sektora, naročito borcima protiv korupcije i kriminala. Ovo je blaža varijanta s vaše strane, ali ima i ovih drastičnih. Što tiče parlamenta i bojkota, ja nisam sreo taj stav Evropske unije. Postoji OEBS-a i postoje izjave. Koje izjave? Da je parlament mjesto za dijalog. Saglasni, ja sam saglasan sa time. Ali postoje uzroci zašto mi nismo tamo. OEBS nije imao još u svojoj praksi ovakav slučaj. OEBS funkcioniše na bazi tehničkih kriterijuma i oni još nisu imali u svojoj metodologiji slučaj objave državnog udara, terorističkih napada na dan izborni. Prema tome i mi komuniciramo sa predstavnicima Europske unije i sa ambasadorima i ne samo. I kada poslije tog opštih mjesta se kaže da li u vašoj zemlji bi izbori bili legitimni na dan kada se objavio državni udar, pucanje u narod, kidnapovanje, ubijanje premijera, da li bi to bili regularni, vjerujte, niko ne kaže da bi bili. Tako da ne bi dobro bilo da
interpretiramo Europsku uniju. Da se vratimo na... Postoje argumenti vrlo, vrlo ozbiljni, vi možete imati to mišljenje i vlast ima svoje mišljenje. Samo pola minuta da... Možete, naravno, izvolite. Znači, nije stvar interpretacija, samo podsjećam ono što je rečeno s najvišeg nivoa Europske unije. Dobro, nisu nikakve, samo još jedno. Naravno, samo izvolite. Nije ovo, mislim, malo je ružan taj manir da se nekome prepisuje ovo i ono samo zato jer podsjeća na činjenice. Ja o čemu govorim, se desilo januara. Činjenice na način na koji ih vidite. Pa samo prosto da moramo biti precizni. Čekajte, ako se nešto desilo, onda se desilo. Ako je neko ponudio dobre usluge jednoj strani u političkom dijalogu u Crnoj Gori, iz mog ugla gledano, on se na neki način svrstao i to nije bio prvi put. Ja mislim da to nije dobro za nevladin sektor. I nije tačno da sam ja izveo zaključak u radu nevladinog sektora na osnovu bilo čega stava. Ja sam rekao da je nevladin sektor esencijalno važan za crnogorsko društvo, uzimajući obzir situaciju. Vrlo jasno kažem da na koji način ga vi posmatrate, na koji način takvo djelovanje štedi i vašim interesima. Ajde, vrlo dobro da vas ja za trenutak da vas prekinem. Da se vratimo na ono što je bilo i moje pitanje, gospodine Lekiću, ta diskrepanca, ta očita razlika između onoga što čitamo čak i u evropskim izvještajima Evropske komisije i onoga što nalazimo u izjavama briselskih zvaničnika. Evo, kad govorite o stvarima koje su se desile, koje su izgovorene, koje su poručene sa tih briselskih adresa, zar nije vam, recimo, problematično što nam predsjednik Evropske komisije u jednom trenutku govori o impresivnom ekonomskom napretku i stabilnosti javnih financija? Dok nas istovremeno meritorne međunarodne institucije, pa čak i predstavnici ključnih članica Evropske unije upozoravaju da ulazimo u visokorizičnu zonu, da imamo enorman javni dug koji je omča oko vrata, da zaduženje koristimo za popunjavanje budžetskih rupa umjesto za razvoj, da smo u nemogućnosti da taj dug servisira. Evo vam, danas, izvještaj Svjetske banke koja kaže da smo mi stopa rasta najviša u regionu, što bi vezuju direktno za autoput, i vezuju direktno na izgradnju prve dionice autoputa. Međutim, ono što se brinjava je ogroman procenat neaktivnog stanovništva na tržištu rada. Polovina. Prosjek javne potrošnje je oko 46%, što je najviše od svih zemalja u regionu. Dakle, ajde, ne govorimo samo o jednom parametru. Dakle, ta priča, sami kažete da ne treba sve uzimati kao amin što dođe iz Brisela. Zašto onda uzimate samo ove stvari? Što je jedno i drugo i treće. Pa evo, jel vidite ovo kao jednu onako dosta iskrivljenu sliku crnogorske stvarnosti? Ne, nego vidim. Može li se govoriti ovdje o impresivnom ekonomskom napretku? Pa ako se fokusirate na neke stvari, onda može. Ako se fokusirate na ostvareni nivo, ako se fokusirate na ostvareni nivo ekonomskog rasta i razvoja od recimo 2000 ili 2006. na ovamo, onda možete. Mislite na ekonomski rast? Na ekonomski rast. Pa dobro, pa to su prevarne varijante da gledamo samo jedan nizu parametra. Šta nije prevarno? Pa moramo staviti sve parametre u kontekst, pa da vidimo gdje smo. Pa evo, pokušavam da pošto kažu, rast nam je ove godine, vidite, 4,2%, najviše u regionu, ali će već naredne, očekuje usporavanje, bit će 2,8. Dobro, i te procjene se mijenjaju i gore i dolje i tako dalje. Ali znate što kaže, recimo, Brian Hoyt-Yi? Evo, recimo predstavnik Sjedinjenih Američkih Država, on kaže, šta kaže o tom, kako u Briselu poručuju, impresivnom ekonomskom napretku. On kaže da mi za 30 godina nećemo dostići prosjek Evropske unije, niti zemalja Evropske unije. Da većina država ima rast od 3 ili 4% godišnje, ili čak sa razvojem od 6% nećemo dostići, znači, taj nivu naredne tri decenije. Dakle, tu ipak... Pazite, ima tu još gorih podataka, pokrivenost uvoza izvozom u Crnoj Gori je 16%. To je katastrofa. Znači, ali postoje i neke dobre stvari. Tako da sve zavisi i od ugla gledanja, ako hoćete objektivno sagledati situaciju. Ja sam vas pitao za ovu diskrepancu. Znači, između izvještaja Evropske komisije, između stvarnosti koju svi ovdje živimo, između poruka koje dobijamo povremeno od briselskih zvaničnika. Očekujete li da će to u jednom trenutku stati? Kumulativno, kako, evo, tu je profesor Đurović, ona je pozvanija, svakako govori na ekonomske teme, ali ako pogledate, opet kažem, nivo ekonomskog rasta i razvoja u posljednjih 15 godina, ako reći, lični dohodak, prosječnu penziju, tako da to su neke stvari gdje Crna Gora... Rastu i cijene. Pa dobro, rastu i cijene. Napravila određene korake, to je vrlo, vrlo, vrlo ozbiljno. To je. S druge strane, možemo se fokusirati na neke vrlo negativne aspekte ove priče, činjenice da danas imamo stopu nezapošljenosti nekih 20%, činjenica da je dobar dio našeg stanovništva ekonomski neaktivan, činjenica, opet kažem, da malo proizvodimo, pa i taj novac koji uđe u Crnu Goru
vrlo lako se odliva odavde, znači nemamo greenfield investicije. Tako što najviše govori o strategiji razvoja. Pazite, niko ne može pobjeći od tih stvari jer mi tu realno živimo. Ja kažem, samo treba biti principijelno do kraja, ukazati na ono što je dobro i što je loše. Eto, to je neki princip koji ja pokušavam. Gospodin Jurović, da vas uključimo u raspravu. Dakle, da li vi očekujete da se u jednom trenutku kao vid pritiska da ovaj proces postane dinamični, suštinski, da dođe do jačeg, većeg stepena podudaranja između onoga što svi vidimo, što svi svjedočimo, između onoga što piše kao zamjerka i preporuka izvještaja Evropske komisije i onoga što je izjava zvaničnika koji ovdje dolaze i koji nas, ajde neki opšti utisak, hrane podacima, impresijama koje ne odgovaraju stvarnosti u nekim situacijama, pravo da vam kažem, kao što je ova, vređaju zdrav razum. Vi to primjećujete i očekujete li da se to promijeni? Pa ja mislim da ovako iz ovoga našega dijaloga može se zaključiti da nama kao društvu zaista nekako novembar mjeseca nema izvještaja. Od 2002. godine to se nije dešavalo, imali smo i negdje 16-17 do sada i prosto nam nedostaje kao jedan, da kažem, svježi screening iz Brisela koliko je Crna Gora u pojedinim oblastima napredovala ili stagnirala ili išla retrogradno. Imaćemo ga u februaru, taj prvi, i onda ćemo imati ovaj izvještaj ovaj što je bio vazda novembarski, bit će negdje tamo polovinom aprila. On tako kasnije da ćemo, zbog promijenjene metodologije da ne ulazimo jeste, sad u te detalje. Tako da ćemo uskoro imati, da kažem, to sve što ide brzo dođe. Imaćemo dva izvještaja, imaćemo malo, da kažem, inoviranu, možda savremeniju sliku ocjene Brisela. Prvo će izbori pa izvještaj. Naše reforme. E sad to naravno, ne znam dinamiku. Niko nije ali ako ćemo ipak ekonomijom reći, nama je sada stopa rasta zaista podstaknuta sa investicionom potrošnjom i ona jeste sada jedan izuzetan rezultat koji se crpi iz toga, ali ipak je bila 3,2% prosječna u zadnjih 10 godina i bila je sporija 1-2% u periodu prije toga. Ali u bruto domaćem proizvodu per capita paritetu kupovne moći, što Europska komisija prati, danas je jedna Italija 96, ispod evropskog prosjeka, jedna Italija, što je nama bilo svojevremeno nezamislivo. A mi smo 42, najbolji smo u regionu. Ja samo govorim da Evropska unija šalje jasne signale da nije zainteresovana za nove ekonomske bolesnike, posebno nakon pa Evropska unija se malo okuražila u izvještaju stanja Unije Junckerovom iz septembra u parlamentu 5 godina ekonomskog oporavka koji dolazi sad konačno do svih zemalja Evropske unije što je obećavajuće. Ako i računamo sa nekim zaostankom prema našem regionu, zanadati se da će taj neki, da kažem, novi evropski ekonomski talas doći u naše prostore, da će poboljšati situaciju. Očekujete li vi da će u jednom trenutku te i političke izjave koje dolaze iz Brisela postati konciznije? Zamjerate li vi ovo o čemu govori gospodin Lekić briselskim zvaničnicima što u svojim izjavama ne odslikavaju ono što pišu u svojim izvještajima? I kako recimo komentarišete to? Evo, pomenjali smo gospodina Brian Hoytija, koji je ocijenio sramnim ponašanje Evrope prema korumpiranim liderima u regionu. Pošterano je reći da je ta izjava pratila zapravo jedan okršaj sa srpskom vrhuškom gdje je gospodin Brian Hoytij optužio rukovodstvo da sjede na dvije stolice, ali je činjenica da je ovdje govorio ipak u pluralu, da je govorio o korumpiranim liderima. Koliko je po vama usaglašeno to djelovanje SAD i EU? Da li ovdje sad možda i preuzimaju neku aktivniju, agilniju rolu u čitavoj priči? I molim vas da mi odgovorite na to. Da li vi uočavate ovu diskrepancu i koliko je po vama zabrinjavajuće? Pa prevashodno ne očekujem da takve vrste poruka dobijemo sa evropskih adresa jer to prosto nije manir i način na koji Evropska unija komunicira. S druge strane, jesmo navikli naravno od američkih zvaničnika da budu vrlo direktni u svojim procjenama i ocjenama, a čini mi se da Evropska komisija dominantno koristi svoje izvještaje kao vrlo značajan instrument da ukaže na ono što bi bile jače poruke i što bi trebale negdje da budu smjernice jednoj zemlji u kom pravcu treba da se kreće. Kada govorite o korumpiranim političarima na Zapadnom Balkanu, pa ja bih tu možda to vezala, upravo to, ja bih to možda vezala za jedan, tako kažemo, i pojavu koja se vrlo često komentariše na briselskim adresama i postoje razne konferencije i debate kojima sam prisustvovala i gdje se o tome govorilo, a mi smo skoro imali
konferencije upravo na tu temu, to jeste birokratije. Da li je to jedan sistem kojem svjedočimo upravo u Crnoj Gori, ali i u zemljama Zapadnog Balkana i da li je to mjera kompromisa između onoga što Evropska komisija je spremna da uradi žrtvujući određene vrijednosti na kojima počiva, kako bi osigurala stabilnost na ovom prilično rovitom terenu? Ja bih rekla da posebno kad je u pitanju Crna Gora u ovoj fazi procesa. I to je upravo ono na što sam ja upozoravala kad ste pročitali tu moju izjavu, da se sad nalazimo u fazi procesa kad se od nas očekuju naredni koraci koji će podrazumijevati da napravimo određenu vrstu žrtve u smislu zanemarivanja određenih partijskih i političkih interesa. Što znači da bi zapravo žrtve, to prinošenje žrtve, pa, žrtve na oltar smislu integracija, kako je znao da kaže gospodin Marović, i ko bi mogao biti ta žrtva. To bih recimo pitao vas, gospodine Lekiću, da već dugo kruže te glasine da je gospodinu Đukanoviću sa nekih uticajnih međunarodnih adresa, kažem glasine, špekulacije, poslata poruka da je vrijeme za političku penziju, da ozbiljni centri ne žele da ga vide na nekoj od vodećih funkcija. Vi ste više puta u svojim istupima isticali to da je recimo Angela Merkel izbjegavala da se susretne sa gospodinom Đukanovićem. Da je gospodin Mike Pence, potpredsjednik Sjedinjenih Američkih Država, iako se susreo sa predstavnicima opozicije, što mi nije baš bilo, nije baš uobičajeno na ovakvim turnejama, da nije bilo susreta sa gospodinom Đukanovićem. Šta bi recimo značila odluka gospodina Đukanovića da se kandiduje na predstojećim predsjedničkim izborima? Da su se ti centri opet odlučili na nešto što jedan vaš opozicioni kolega zove strateško žmurenje i koketiranje sa stabilokratama o kojima vi govorite, ili da je Đukanović, gospodin Đukanović, ušao u neki direktan okršaj sa međunarodnom zajednicom? Kako vi vidite? Ja ne bih ulazio u te špekulacije, pošto jednostavno nemam te informacije, o tome se dugo govori. Ja smatram da sada generalno bez imena, da ukoliko postoje negativne pojave i negativne špekulacije, pošto ste sami isticali tu okolnost da se gospodin Pence nije susreo sa gospodinom Đukanovićem i politički valorizovao. To je tačno, ne govorimo o ovome da je postata neka nova poruka. Tako da mislim, stara poruka, ili navodno. Da. Dakle, da pojave i protagoniste negativne, sam pristalica da mi ovdje pobjedimo i porazimo. Bez instaliranja, arbitraže sa strane, dakle, ne bez ono što je svijet internacionalizovan, mi smo dio tog svijeta i naravno da je i tu komponentu prihvatan, tako da bi dobro bilo da mi sami nađemo rješenja. Kao što u ostalom i čita ovaj put Ali sami ste više puta zamjerali međunarodnim centrima da su zapravo oslonac stabilokratama u regionu. Tu ste, pa ne, pretpostavljam, mislili na gospodina Đukanovića. Govorim kako bilo poželjno da mi imamo snagu, da mi recimo i bez Europske unije, da ne ulazimo u Europsku uniju, da ne postoji Europska unija, čita ovaj proces, da mi ovdje sami gradimo ozbiljnu državu, demokratsku državu. Ovdje je dominantno, bar sa pozicija vlasti, jedna pseudo-para licitiranje odbrane države, a ne gradnja države. Suštinsko pitanje Crne Gore je da se gradi država, da se gradi država na ovim temeljima, pa je sad koincidiralo sa Evropskom unijom koja to traži od nas i dobro je, a dobro bi bilo da i mi to radimo i bez Evropske unije. Tako da i povodom ovih negativnih pojava. Kako, ajde samo kratko, molim vas, pa da dam reč gospodinu Vukoviću, kako bi vi doživjeli novu kandidaturu gospodina Đukanovića, koji je negdje u posljednjim intervjuima i sam rekao da je njegova politička persona, njegov nesporan politički uticaj nakon 30 godina provedenih na vlasti postao prepreka razvoju institucija. Ovo parafraziram, ali to je suština bila tih istupa. Kako bi vi doživjeli to? Kao ulazak u okršaj sa međunarodnom zajednicom ili kao nastavak neke bliske saradnje međunarodnih centara? Pa ne znam, znate kako je međunarodna zajednica, upotrebljavamo je u jednini, a ima raznih faktora međunarodnih zajednica. I miješaju se geopolitičke karte, živimo u vremenu previranja. Kompleksno je pitanje, svakako. Ja mislim da je stroži pogled povodom osobe o kojoj pominjete iz Brisela, a da negdje što u ime stabilokratije, što u ime poslušnosti i interesa koji se imaju ovdje na ovom prostoru, geopolitički i tako dalje. Prije su bili nešto izraženi sa NATO temom, sada je malo manje, ta NATO bajka je počela. I po znacima navoda, naravno. I da
ne znam koje će on inpute da dobije. U svakom slučaju, on jeste, po mom mišljenju, sinonim mnogih deformacija. Znam da teze o njemu kao istorijskoj ličnosti, ali ono što je teška stranica i realno Crne Gore kriminalizovanog društva, on na neki način jeste metafora. Što kroz i formalne istrage u međunarodnom planu, mislim na materiju regionalnog mafijaškog udruživanja i isleđivanja u Bariju. Tako da... Doduše nisu privedeni kraju. Ali... Nisu, ali je dovoljno skandal da šef države bude odveden tamo ili da je došao dobrovoljno, to je sad nebitno. I da, i tu je sada, vi ste pomenuli to negdje u nekom uvodnom dijelu, i da sada sa pozicije međunarodnog autoriteta drži lekcije Evropskoj uniji o udavači... Ajde, tome se vraćamo, odmah poslije reklama. Ima grotesne elemente. Odmah se tome vraćamo poslije reklama. Reklame. Ponovo smo u studiju. Gospodine Vukoviću, ajde da se vežemo na ovu priču gospodina Lekića. Kako ste vi doživjeli tu otvorenu kritiku bivšeg premijera upućenu Evropskoj uniji i vodećim zemljama NATO-a da nisu bile dovoljno efikasne u rješavanju otvorenih pitanja na ovim prostorima. To je iznio skupa sa tim utiskom da je splasnuo entuzijazam EU za proširenjem. I kažem, upotrebio čak i ovu opasku da Evropska unija više nije najpoželjnija nevjesta. Pominje i jako opasno stanje u koje smo došli zbog činjenice da je evropska politika dobila konkurenciju na Zapadnom Balkanu i da je ona oličena u interesima Rusije, Kine i Turske. Da li ste vi ovu poruku doživjeli kao neki nagovještaj promjene kursa i nekakvu najavu euroskepticizma u... Ajmo prvo se vratimo na ono što je bila prethodna tema, to je izjava Briana Hoitija. Ja sam iskoristio ovo vrijeme uoči emisije da se malo raspitam i neke svoje kontakte koje imam u Vašingtonu. I razgovaraju između ostalog i sa novinarkom koja je prenijela tu izjavu i dobio informaciju da se to nije ticalo Crne Gore. Da je Crna Gora... To je zapravo da vam kažem rekla kazala, samo možemo da čitamo misli gospodinu Hojtiju i vi i ja. Ja sam napravio ogradu, rekao sam da je to rečeno nakon direktnog okršaja sa srpskim vlastima, ali on pominje množina. Pa evo, govori o korumpiranim balkanskim liderima. To je ono što smo sve čuli. Ako biste mi dozvolili da završim, možda ne bi bilo rekla kazala za to, jer je na istom panelu kao vrlo pozitivan primjer pominjao Crnu Goru u kontekstu priče o europskim integracijama, reformama i tako dalje. Da li to stoji, ne stoji, nije na meni da sudim. Hoću ja kažem da bi za mene to bilo vrlo nelogično. Čak sam i dobio informaciju o kome se konkretno radilo, ali evo ostavit ću vašim novinarima to istraže, koji su, opet kažem, nažalost, to je još jedan loš primjer kako, mislim, primjer kako, kažem, to je kako ne treba... Prenijeli drugi mediji. Jeste, ali naslov u dnevnom listu koji nosi isto ime kao je ova televizija je bio Hojti Udarana Đukanovića znak pitanja. Mislim da je to još jedan primjer kako ne treba raditi dobro, stvari iz svog domena. Da sam ja večeras napravio korektnu ogradu, dao kontekst čitave te priče. Ja vam pokušao pomoći da izađete iz dileme. Ja dalje ne mogu. Dalje mislim da je sve špekulacija, čak i to što dolazi sad sa vaše strane, ako je špekulacija ovo što se pojavilo u dnevnom listu. Ali gospodin Đukanović govori o konkurenciji, uvezanom političkom interesu koji dolazi sa ovih alternativnih adresa. Dobro. Govori o opasnom stanju. Recite mi, zar nije čudno što u trenutku kada govori o opasnom stanju, zanemaruje činjenicu da je prvo crnogorska vlast i on na čelu te vlasti otvorio vrata za, recimo, ozbiljan ekonomski upliv Rusije. Dobro. Su u jednom trenutku kontrolisali 70% crnogorske ekonomije i to Putinov oligarh. Sa ekonomskim dolazi i politički uticaj. Crnogorska vlast u aranžmanu i sa Kinezima, tako? Evo imamo projekat Vijeka, autoput. Crnogorska vlada, odnosno ministri u toj vladi, najavljuju aranžmane sa Turskom. Da li to znači da se crnogorska vlast već opredijelila za ove alternativne varijante koje gospodin Đukanović ne želi da ocjenjuje? Ja mislim da ne znači, nego znači da se crnogorska vlast, odnosno vlada
snalazi za nedostajuća finansijska sredstva tamo gdje ih može naći, pa bila to Turska, Kina, Azerbejdžan, sasvim je svejedno u situaciji kad su vama priliko potrebni infrastrukturni projekti, kad sa strane Evrope ne dolaze potrebne inicijative, vi morate rješavati ta pitanja jer od toga zavisi vaš dalji ekonomski i društveni razvoj. Ono što je rekao Đukanović po meni je... Očekujete li da dolazi samo novac, pošto se uglavnom traži novac, a da se zauzvrat ne daje ono što, ajde, ta druga pregovaračka strana očekuje. To je ono sve o čemu smo pričali večeras. Ustanovljavanje nekih vrijednosti, pravila, ponašanja, ispunjavanje nekih kriterijuma koji su mjerljivi. Niko će doći u zemlju u kojoj ne znate šta će znaći sutra. Niko nije ne funkcioniše pravosudni. Niko nije pominjao bilo koji od tih političkih ekonomskih modela kao alternativu onome što nudi Europska unija, barem kad je Crna Gora u pitanju, ali konstatacija gospodina Đukanovića stoji, a to je da u posljednje vrijeme u regionu imamo značajan upliv političkog uticaja i da se u jednom dijelu regiona ta priča onako dobro primila i da vi već imate jednu ovako ozbiljnu političku snagu u državama oko Crne Gore. Zato sam na početku i kazao da sam optimista kad je Crna Gora u pitanju, jer to nešto ne vidim kod nas, koje su spremne da prihvate te uticaje kao i ideološku, vrijednosnu, političku alternativu onome što se nudi iz Brisela. Ja mislim da ta konstatacija stoji. Vrijeme da uključimo, dakle, goste iznenađenja. Sa nama će večeras biti bivši ministar u prelaznoj vladi, znači civilni aktivista, gospodin Boris Marić. Gospodine Mariću, dobroveče. Dobroveče. Evo, uključujem vas namjerno pred sam kraj emisije. Htio sam da vam dam vremena da ispratite sve ovo o čemu smo večeras razgovarali. Kao što smo se dogovorili, dajte jedan vrlo kratak uvod. Sažmite šta vam je bilo najinteresantnije u večerašnjoj raspravi i postavite brza i direktna pitanja našim sagovornicima. Izvolite. Pa, hvala na prilici da pozdravim vaše sagovornike, da kažem da je emisija bila zanimljiva i otvoreno je mnogo tema. Imao bih što šta da komentarišem, ali osvrnut ću se samo na jednu činjenicu za koju tvrdim da bi mogla ozbiljno da se argumentuje i to bez nekog većeg problema, a to je simulacija procesa. Znači, prvo, Evropsku uniju nikad nismo smjeli, a čini mi se u jednom trenutku, kako je gospodin Lekić, ako sam ja dobro zapamtio, rekao, da doživimo propagandistički, odnosno da je doživimo u nekom vidu ideologije. Čini mi se da je aktuelna vlast to dobro koristila da umjesto pune izgradnje institucija, institucionalnog kapaciteta koji bi dao rezultate, jer rezultati su hronični problem, simulira proces i to da ga dozira onako kako to odgovara parcijalnom političkom interesu, a to za jedan ovakav integracioni proces svakako nije dobro. I šta smo dobili danas? Dobili smo da mi osim problema u integracijnim procesima prema Evropskoj uniji, ako hoćemo da ih prepoznamo, jer moramo ih prepoznati prije svega radi sebe, imamo problem u integracijnim procesima unutar samog crnogorskog društva. To bi bio neki moj komentar i pokušaj malog doprinosa brza i direktna pitanja vašoj raspravi. Evo, ja ću pokušati da postavim za sve goste pitanja. Evo, gospođa Đurović, da li ste zadovoljni brzinom pregovora? Šta očekujete od izvještaja koji slijede iz Evropske komisije i da li ste u toku mandata dovoljno prepoznali ulogu civilnog društva? Gospođa Nenezić, šta vas je u ovoj fazi pregovora najviše iznenadilo, razočaralo? Možda niste očekivali, a prepreka je u procesu pregovaranja. Za gospodina Vukovića, pošto je proces u koji ulazi čitavo društvo i tiče se i akademske zajednice, vidite li vi problem u zastrašujućoj tišini akademske zajednice? To bi bilo zanimljivo da odgovorite. Gospodinu Lekiću, šta vi smatrate kao najvrijednije što opozicija radi, a što direktno doprinosi procesu evropskih integracija? Hvala vam najljepše. Hvala vama. Gospođo Đurović, molit ću vas samo da svi budete vrlo ekspeditivni, pošto smo se primakli kraju emisije. Svi imate po pola minuta da odgovorite. Pitanja su bila jasna. Dobro, kao što je brza pitanja, onda ćemo tako i odgovarati. Pretpostavljam, svakako mislim da bi trebali da povećamo dinamiku zatvaranja pregovaračkih poglavlja i da u toj strategiji važnu ulogu i da kažem dio odgovornosti nosi Evropska unija time što diriguje manevarski prostor za pregovore.
S druge strane, izuzetno uvažavam civilno društvo. Mislim da sam, koliko mi je bio najveći moj mogući kapacitet, participirala u javnom dijalogu, branila ono što se uradilo, slušala savjete i kritike i mislim da tako naravno treba da crnogorsko društvo se i dalje razvija i da to bude društvo dijaloga. Za vas, koje vam je bilo ključno razočarenje? Šta me razočarala i iznenadila? Pa ja bih rekla najprije da me onako počeću od onog dijela koji je meni najpoznatiji. Pa posebno me zaprepašćuje način komunikacije i odnos vladajućih struktura prema civilnom društvu. Čini mi se da u posljednje vrijeme to ima nekakav porast u tom smislu jačine iznošenja ocjena. Nažalost, eto, bili smo večeras u slučaju da čujemo to od gospodina Vukovića, što je meni iskreno da vam priznam onako prilično iznenadilo. Nisam to očekivala od nekog koje je profesor na jednom fakultetu koji bi trebao malo drugačije se gledava neke stvari, ali bih iskoristila priliku da se nadovežem i na sam izvještaj. Ja očekujem i za neformalni izvještaj za 23. 24. koji će izaći u novembru, da bude vrlo kritičan, a isto slično očekujem da za izvještaj koji će doći u aprilu, čini mi se, na proljeće 2018. godine, vidjet ćemo da li ćemo ga ponovo cijeniti kao najbolji mogući, ako smo negdje, kako se mogu sjetiti, označeni tada ocjenom 3, a čini mi se da u ovoj fazi pregovora ne bi smijeli se zadovoljavati takvom vrstom ocjena. Gospodine Lekiću, izvolite. Tri stvari, ali pola minute. Izvolite. Dakle, prva, Crna Gora između susjeda, zemalja koje utiču i tako dalje, aktualizovana tema s vaše strane i tako dalje, da kažem da to nije novina, to je naša istorija. Istorija Crne Gore između Venecije, Srbije, Turske, Italije, Rusije, dakle, nije novo. Treba da smo nakon jednog puta istorijskog i spremni da prihvatimo te izazove. Zašto? Po mojom mišljenju, Đukanović je strog prema Evropskoj uniji. Pa ona ga u sve svoje slabosti jedina uznemirava. Sa izvještajima, sa traženjima, da mjeri rezultatima korupcije. Ja mislim da je tu uzrok. Mogu bi neki drugi da nađem. Da u miješanju karata... Ali pa kažete da strahu jedino od Sjedinjenih američkih država. Pa mislim i vrlo interesantno ovo što je citirano da govoreći o prisutnosti Turske, Kine i Rusije, preskočio se Sjedinjenih država koje su također prisutne i politički i vojno. Tako da loše je sakrio to. Ja mislim da on smatra da je Amerika ta koja zabrće ruke u žargonu, kako nekad to kažu, komotno, i da on ima tamo neku bojazan, ali evo ne želim da špekulišem. I sada da se vratim pitanju gospodina Marića, što opozicija... Ovo sam vam samo pitao, izvinjavam se, jer je Amerika u ovom trenutku vidno agilna u nekim unutrašnjim pitanjima, stvarima. Evo recimo RTCG. Da. Ali samo digresija, nastavite, molim vas, pošto nemamo vremena. Da. Da bi respektovao vrijeme, teme su jako zabodljive, interesantne, kompleksne, traže vrijeme i tako dalje. Trčim, a evo, dakle, gospodin Marić, pitanje što opozicija, i evo sad da kažem neku kritičku riječ, da ne bi bilo da sam stigao ovdje da saopštavam samo kritiku prema vlastima. Dakle, ono što mi radimo, što pokušavamo da radimo, što mora biti naša ideja vodilja, da bi ostvarili i određeni kredibilitet, ne samo na unutrašnjem planu, nego i na međunarodnom planu, mislim prije svega na Evropsku uniju, i kroz ovu njenu težnju ka stabilokratiji, koja je zavodljiva sintagma, kapiramo ideje, da i mi budemo alternativa koja će garantovati i demokratiju i stabilnost. Je li to možda problem što Evropska unija i međunarodni centri, kad gledaju opoziciju, prepoznaju neizvjesnost? Samim tim što, recimo, evo, najjači opozicioni subjekti, to njegova građanska ekspozitura, pokret za promjene, pokazuje otvoren euroskepticizam koji je najotvoreniji u vrlo onako brutalnoj kritici Brisela, koji opet daje naznake i koketira sa Moskvom, govore o snažnom ekonomskom zagrljaju Rusije. Da li tu negdje nalazite opravdanje za ovu neodlučnost Evropske unije, međunarodnih centara, kada je u pitanju zavrtanje ruke domaćim vlastima? Opet i malo vremena da bi komentarisao kolege, a to bi morao da uradim uz mnogo nijansi. Dakle, da bih preskočio sada kakav doprinos daje, ali hoću da kažem da taj stav i taj utisak negdje postoji, koliko ga mi čitamo. Negdje je on i kroz predrasude, a negdje je on dobronamjeran. U svakom slučaju, bilo ovo ili ono kao motiv, naša ideja vodilja mora biti da
garantujemo ne samo građanima. I oni to traže jednako kao Evropska unija, da ih ne podcijenimo. Traže da u promjenama, koje su po mišljenju neminovne ovdje, bude stepen neophodan i demokratije i stabilnosti. Gospodine Vukoviću, dakle, za vas je bilo pitanje oko zaglušujućeg ćutanja akademske zajednice. Evo, ja mogu da vam dodam pitanje oko zapanjujućeg neznanja. Mislim da je riječ o 40% studenata Fakulteta političkih nauka prema posljednjoj anketi koji nisu znali da je Crna Gora bila pod nacističkom okupacijom. Je li to negdje opet indikator koliko smo strateški vodili ovo društvo ka nekim boljim danima? Možda su ljudi skloni zaboravu. Sad, jako bi se htio na šalice gospodin Lekić, rekao bi da isti Đukanović koji pominje večeras je bio šef vlade u kojem je bio ministar vanjskih poslova, i to baš u ovom periodu koji je problematizovan u kontekstu priče o švercu i tako dalje. Ono što je odgovor... Moram se prekinuti. Izvijem se, zaista. Prvo, nije bilo nikakvog šverca u tom periodu. 93. nikakvog šverca nije bilo jedno. I drugo, tada su dva ministra bila uhapšena iz poljoprivrede i mislim da je kratko bio bivši ministar Veselin Vukotić također priveden. Ne mislim uopšte da je bilo idealno, bilo vrlo teško, strahovito teško, velika je tema za emisiju, za emisije. Posebno ovo prvo hapšenje i postupak u kome govorite. Da, znači ne govorim o tom modelu. Tada su se pojavljivale te potencijalne elementi neodgovornosti, ali još uvijek vokacije mafijaške i tako dalje bili su samo ovako izraz određenih osoba koji su se kasnije razigrale, a naročito u periodu ostvarivanje velikih ciljeva, a jedan je bio zadržavanje zajednice sa Srbijom, a drugi nezavisna Crna Gora, jednakim entuzijazmom su se vodili. Što se tiče ćutnje akademske zajednice, samo da pomenem ono što je posljednja aktualna tema na univerzitetu, to je smjena rektora, način na koji je to izvedeno, i da kažem da, eto, ja sam bio jedan od onih koji su digli glas protiv toga, jer smatram da je to loše iz univerziteta i za Crnu Goru. Jel se vi slažete da se radi o neprosvjećenom staljinizmu, kako je to nazvala bivša rektorka? Pa ne znam, mogu da kažem da u konkretnom slučaju nije rađeno, opet kažem, u interesu univerziteta, nije rađeno po mom dugokom uvjerenju, ni u interesu države Crne Gore. Dobro. Ajde za kraj, samo i svi budite brzi. Gospodin Vladimir Gligorov sa Bečkog instituta za međunarodne i ekonomske studije nedavno je kazao da bi Crna Gora i prije 2025. je mogla postati članica Evropske unije u intervju za našu televiziju, ali samo ako unaprijedi vladavinu prava, što iz Brisela jasno stavljaju kao elementarni kriterijum za napredak, što bi prema njegovim riječima podrazumijevalo promjenu vlasti. Da li vi dijelite mišljenje da je smjena 30-godišnje vlasti preduslov za napredak? Ajde, ako uzmemo u obzir i onu izjavu koju sam malo čas spomenuo, da je negdje sam bivši premijer kazao da njegova politička figura postaje prepreka razvoju institucije. Ne interesuje me kako to bila iskrena izjava, ali... Da li je formalni preduslov? Teško, ne možete vi to formalizovati. Da li je vrlo neobično da imate jednu partiju na vlasti skoro 30 godina? Jeste. Da li se sa simpatijama u Briselu, Vašingtonu, na tim važnim međunarodnim glasama gleda na tu činjenicu bez obzira na ključne protagoniste tih procesa? Ja mislim da ne. Tako da u principu to je loša stvar, ali opet kažem, to zavisi od drugih faktora i od političke ponude s druge strane, onoga što vam je alternativa, o čemu je govorio i gospodin Lekić u ovako nekim kritičkim kategorijama. Gospodin Đurović, vi šta mislite o tome? Da vam pravo kažem, to nije moj oblast interesovanja. Da li su ovo dometi? Da li smo ušli u fazu kad je sad elementarna politička volja kao benzin, kao gorivo tim, hajde, institucijama koje za sad imaju samo oblik, još jasno ne vidimo njihov proizvod? Pa mislim da nije stalno jedna vlast 30 godina. Mislim da su bile koalicije, bili su izbori koji su priznavani, narod je glasao. Tako da ne mogu da vežem da proces integracije podrazumijeva da se u tom smislu mora nešto radikalno promijeniti. Ja mislim da jednostavno, evo, imamo sad seriju izbora, narod neka glasa, oni koji treba nadgledaju, nek nadgledaju, neka bude to što transparentnije, pa srećno nam bilo. Samo da su ovdje osnovne evropske vrijednosti. Samo što mnogi nemaju povjerenje u taj izborni ambijent, pa evo, malo manje povjerenja čak i u kontrolore. Peace, prosperity, stability, values, jel? Ono što su evropske osnovne, da budu i naše. Šta vi,
kažete na što. I šta vam o stepenu izgradnje institucija govori činjenica, kažu izgradili smo institucije. Mi u tim institucijama, ovaj ambijent, nije već godinu dana u stanju da izađe iz jedne razdiruće političke krize. Koliko to govori o vrlo delikatnom trenutku u kome se nalazimo i da li vi mislite da je promjena 30-godišnje vlasti preduslov za napredak? Vrlo kratko, evo, pokušat ću. Ja vjerujem zaista da je pitanje vladavine prava ono pitanje koje će dalje opredijeliti napredak i brzinu napretka Crne Gore na putu ka EU. Isto tako mislim da moramo vrlo realno sagledavati stanje koje trenutno imamo u društvu. To što ćemo ga prikazivati boljim ili biti vjesnici nekih dobrih novosti koji nisu realno utemeljeni, nije dobro ni za nas, ni za društvo, niti će doprinijeti da se mijenjamo brže i bolje. Ne vidim način, nadam se da grišim, da jedna vlast koja je iskreirala sistem koji je sada koji se problematizuje sa najviših europskih adresa može biti ista ona koja će ga reformisati do nivoa koji je prihvatljiv da budemo punopravna članica Europske unije. Tako da mislim, negdje bi se saglasila sa tom tezom. Gospodin Lekiću, vas znam šta bi mi odgovorili je li, na ovo pitanje, zato ću vas pitati koliko opozicija, koliko opozicijona ponuda mora biti kredibilnija. Da bi i neko sa strane, o tome smo govorili, da bi je prihvatio, da bi je uvažio. Pošto smo svjedoci da je opozicija vrlo razuđena, vrlo neskladna, na mahove vrlo retrogradna u pojedinim istupima. Dakle, Dakle, jel tako neće biti iznenađenje da jedan opozicioni političar kaže da bi dobro bilo da vlast se promijeni, ali to ne govorim sada po inerciji i po definiciji, ali evo želim da obrazložim da o tom strahu koji negdje mogu da pokušam da razumijem. Jeli? Prvo da opozicija sad ima nekoliko mjesta u opštinama, dakle, gdje je vlast i gdje ništa se nije desilo strašno. Funkcionišu, da li bi mogli bolje, vjerovatno. Tako da nikakva avantura nije napravljena većeg bakar obima. Delikatnije je, naravno, voditi državu. Evo, recimo, kao prilog, bit ću slobodan ovako da pokušam da budem originalan i da objasnim to na jedan način. Vrlo kratki prilog, vrlo kratko. Da, recimo, konstituisanje alternative i nove vlasti sa strahovima da bi ona mogla da pravi neki darmar, neke promjene državno-pravnih statusa i tako dalje. Recimo, ako bi Demos, stranka u kojoj sam, bio komponenta, naravno da bi glasao za tu većinu u opozicionu i bio bi za konstituisanje te vlasti. Ali, odmah kažem sljedeće, ako ta vlast ne bi bila na visini, ja ili moja stranka, odnosno stranka u kojoj sam, bi oborili tu vlast. Ako ne bi bila na visini u smislu da bi pravila neki avanturizam i tako dalje. I tu krećemo u jednu normalnu dinamiku politike. Pa se onda dešava ili nova vlada sa novom većinom ili novi izbori. Ja mislim da bi jedan time-out opozicioni DPS-u koristio da se malo pribere, da malo pogleda kako je tamo i tako. Ne ulazi se u temu. Dakle, pokušao sam, ne znam, da sam bio jasan. Ne bi bio kraj svijeta, hoću reći, drama i velika neka promjena. Ne, pokušalo bi se da bude alternativa bolja. Ako ne bi mogli biti bolji, ima nas sa demokratskim kapacitetima, mislim na druge, koji bi rekli čekaj, ovo ne ide, ova vlada treba da se zamijeni. I tu ulazimo u dinamiku odgovornog procesa političkog. Ovo je sada jednopartijski na neki način. Hvala vam svima na učešću u emisiji. Bilo mi je drago. Nadam se da smo pokrili većinu tema koje smo i najavili. Još jednom hvala svima na učešću. To je bilo sve za večeras i za naredni četvrtak. Samo da najavim, dakle, u ovome studiju će se odigrati cetinska izborna debata. Doće ključni nosioci lista. Dakle, budite tu sa nama. Laku noć i ostanite s televizijom Vijest. Thank you.